Na osnovu uredbe o uslovima i načinu privlačenja direktnih investicija Vlade Republike Srbije, donete na predlog Ministarstva ekonomije i regionalnog razvoja, Agencija za strana ulaganja i promociju izvoza Republike Srbije, SIEPA, oglasila je javni poziv za dodelu bespovratnih finansijskih sredstava za investicije u oblasti proizvodnje i usluga koje mogu biti predmet međunarodne trgovine. Ukupan iznos sredstava koji može biti dodeljen određuje se u zavisnosti od referencije investitora, od udela domaćih dobavljača i efekata investicije na produktivnost ostalih domaćih privrednih društava, preduzeća i drugih pravnih lica koji rade u istom sektoru, na održivost investicija, odnosno trajnost poslovanja, novih tehnologija i prenosivosti znanja i veština na domaće dobavljače, efekta investicije na ljudske resurse, ocene uticaja na životnu sredinu, obima izvoza, supstitucije uvoza, efekata investicije na privredni razvoj opštine, pisma podrške, odnosno pisma namjerama opštine kojim se pružaju olakšice i povoljnosti u skladu sa pozitivnim propisima Republike Srbije u koje investitor namjerava da ulaže. Sredstva se dodeljuju u zavisnosti od mesta ulaganja i ispunjenja kriterijuma predviđenih uredbom, i to za investicije u proizvodni sektor od 2 do 5.000 evra, odnosno od 4 do 10.000 evra za devastirana područja i područje od posebnog interesa po novom radnom mestu, za investicije u automobilsku, elektronsku i industriju informacionih tehnologija u područje od posebnog interesa od 5 do 10.000 evra po novom radnom mestu, a za investicije u sektor usluga od 2 do 10.000 evra po novom radnom mestu. Rok za podnošenje prijava za ovaj 13. krug odobravanja finansijskih sredstava je 4. mart. Indijska opština se u mnogim ovim stavkama može prepoznati. Uz činjenicu da je i do sada saradnja sa SIEPOM bila na zaista zavidnom nivou i da je uz pomoć ove agencije u Indiju stiglo nekoliko značajnih investitora, valja očekivati da će i drugi naći svoj interes i iskoristiti sredstva koje im se na ovaj način nude. I onda SIEPA zaista i opravdava deo iz svog imena da je agencija za strana ulaganja i za promociju izvoza. I do sada su investitori iz naše opštine dobijali određena sredstva za nova upošljavanja, tako će biti i ubuduće, jer nova zapošljavanja najavljuju fabrika grejača za automobilsku industriju, Belgijanci kao novi investitor, IT park nakon završetka gradnje prve faze, outlet centra, ali i drugi. Kriza nekako prolazi i to se polako, ali sigurno vidi i u smanjenju broja nezaposlenih na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Samo da se tako nastavi.